čovjeku tome, što s tobom živi u trenutku svakom, da mi se divi u nas doće dana. Grobe, pokreni moj, nek svako radosti zna.
koncu dođe kraj, ali nadam se da ćete se složiti sa mnom kad kažem da je svaki naš glazbeni domjenak u Omišu zvonka radosti. Nadam se da ste doista uživali s nama. Pri kraju 22. tradicionalnog koncerta Kajkavske popevke Dalmacigrad, Zagreb, grad u Omišu, koji je i ove godine rezultat vrijedne dugogodišnje suradnje Gradske skupštine grada Zagreba i grada Omiša i Festivala dalmatinskih klapa Omiš. Posebno se zahvaljujemo na svesrdnoj potpori posudionici i radionici narodnih nošnji u Zagrebu, koja je sve naše soliste odjenula u originalne kostime kajkavskih krajeva. Molim jedan